prisustvu velikog broja privrednika u Zvorniku je održana prezentacija jubilarnog 10. Sarajevo Biznis Foruma, koji će biti održan od 17. do 19. aprila ove godine. Osim promocije foruma, cilj skupa bio je identifikovanje profila poslovnih partnera i investitora, kako bi se uz pomoć BBI VIP Biznis Kluba ostvarila nova poslovna partnerstva. Ova partnerstva u konačnici mogu dovesti do razvoja tržišta i pružiti nove poslovne prilike privrednicima iz spomenutih oblasti. Mi imamo već standardan, da kažem, način komunikacije sa privrednicima u partnerstvu sa privrednim komorama, raznim agencijama na lokalnom i organiziramo ovakve skupove na kojima razgovaramo o tome šta privrednici mogu da očekuju od ove konferencije, odnosno šta su njihova interesovanja, a mi sa svoje strane prezentiramo ono što smo mi do sad pripremili i šta očekujemo od učesnika, odnosno od ostalih učesnika koji se prijavili iz drugih zemalja, da oni mogu ponuditi. Mi smo imali prezentaciju u regionu, imali smo znači u Albaniji, u Makedoniji, u Srbiji. Bilo su vrlo interesantne, uspješne. Privrednici znaju za konferenciju, znači nije im nepoznato i znaju konkretno šta očekuju, šta bi oni tražili od tih budućih poslovnih partnera. Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika, naglasio je da je ovaj grad jedan od rijetkih gradova u kojem je došlo do porasta broja zaposlenih u posljednjim godinama, te da potencijal rasta i razvoja itekako postoji. Sve bolja ponuda na tržištima izvan ove regije kompanija s ovog regiona i ja mislim da u tom pravcu treba se razvijati i u tom pravcu treba podržati i Sarajevo Business Forum, u smislu da će i veliki broj naših ljudi učestvovati tamo i da će pokazati šta ima, šta nudi, a istovremeno vidjeti šta to nude drugi, kako bi se dizala konkurentnost svih naših privrednih subjekata na ovim prostorima i kako bismo stvarali nova radna mjesta, nova zapošljavanja. O privrednim potencijalima na području Zvornika govorili su i Fahrudin Delibajrić te Jakov Galić, vlasnici uspješnih firmi iz Zvornika. Ovdje imamo resursa, imamo zemljišnih resursa, imamo vodnih resursa, ljudskih također. Najbolje je to pokazalo ovo što mi radimo, jer mi smo već 19 godina ovaj posao kojim se mi bavimo ovdje i mi smo, moglo bi se reći, dosta uspješno. Jedan od primjera smo mi gdje je kod nas došla jedna austrijska grupacija i kao su ušli unutar voćara, tako da danas smo značajan proizvođač na području Bosne i Hercegovine, a i u izvozu smo značajni. Ima mogućnost da se, Glinica diže zaista i izrasta u fabriku, možda najveću u Evropi ponovo, ali ima potencijala i u ostalim granama industrije, ali prije svega mislim da imamo velike šanse u proizvodnji zdrave hrane na ovom prostoru, razvoj tih malih preduzeća i razvoj poljoprivrednih gazdinstava. Dakle, ja pozdravljam ovu aktivnost, ovaj poslovni forum, koji čini mi se da u prvom redu ide u tom pravcu, da se polako počinju razvijati ta mala gazdinstva i mala preduzeća. Cilj Sarajevo Business Foruma ove godine je i uključivanje što većeg broja manjih preduzeća i lokalnih privrednika, kako bi i oni imali platformu za promociju. Novitet ovogodišnjeg foruma, osim uobičajenog organizovanja B2B sastanaka, jeste i organizacija ciljanih prezentacija koje će omogućiti upravo tim manjim preduzećima da se predstave investitorima.